والصلاة والسلام على رسول الله. استعيذ بالله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري، رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. السلام عليكم. عليكم السلام. Započeli smo sa zahvalom Allahu, sa salavatom na Muhammeda alejselama, jer svaki govor bez zahvali Bogu i salavata na Muhammeda alejselama je krnjav. I sa selamom po onom receptu hadi poslanikom beda bil kelam kabla selam falatu džibu, ko vam pođe pričat prije selama, nemojte sa njim pričati. Eto to, kad bi mi ovako uvijek pričali, sigurno bi hajr pričali, jer ne bi onda, Allah bi nas sačuvao da ne pričamo što ne treba, ali mi iza trke pričamo i bez bismile i bez zahvale i bez salavata, danima, satima pričamo, nikako Boga ne spominjemo, Muhammed a.s. ne donosimo na njega salavat, a sigurno kada bi s bismilom nešto počeli, drugačije bi bilo. Evo probajte, ne smo rekat, kad se neko naljuti, da reka, ko se sjeti uz bile kad se naljuti, pa da bismilu proći, pa salavat Muhammed a.s. Evo, kad nešto zaboraviš, sjeti se salavata, odmah ćeš se, a prouči salavat, sjetit ćeš se. Trebali bi pokušavati ovako malo više biti u toj vezi, u tom kontaktu sa Allahom Đelešanu. Ali eto, mi hođe i mi, samo kad hoćemo govajati, svako započnemo. I mi pričamo onako iza trke. Pa nam je sve ovako, tako nam i bude onda. Kad je ko bude onako živio, i na hiretu će onako dobiti. Pa bi trebali malo promijeniti ovaj život, da ne bude onako. Evo, mi nećemo da onako ovdje sada sjedimo, kad smo već došli iz Bosne, u ovoj našoj turneji kroz Austriju, ovome 14. predavanje, naše druženje, a cilj svega ovoga jeste, prije svega, promovisati naš projekat zbog koga smo došli i da pričamo o Allahovoj vjeri na kraju krajeva, da nam bude fino. Mi živimo da nam bude fino. Mi se borimo, vi ste došli ovdje u Austriju, samo da vam bude fino, da zaradite para, pa da nešto dole u Bosni napravite. Na kraju, kad bi vas pitali što živite, neko ne bi znao reći što živi. Hoćeš da ti bude fino, sjedimo na kavi, hodom jedan s drugim, momak s curom, maško je, što ide? Ne ide nešto novo nauči, šta će još ako ne znao, šta će naučiti, ide onako da bude fino. I evo, mi ovdje nismo onako, hoćemo da nešto naučimo Allahovoj vjeri i da promovšimo DVD Kur'an, Allahov govor. A to je ono što je najveličanstvenije i najistinitije. Jedina je knjiga na dunjalku Kur'an, sve je drugo kopija. Kur'an je Allahov govor, to je kitab, to je knjiga. Ovo mi što pišemo i što mi govorimo, to mora i biti i ne biti, samo Allah istinu govori i njegov poslanik Muhammed a.s. Pa ćemo dati prednost Bogu, njegovom govoru, nad našim govorom i sunnetu poslanikovom njegovom, bar jedan hadis da citiramo, da naučimo po onome beligu anivalo aje, preneste od mene bar ajet. Kad dođemo na sunni dan, kad nas Allah bude pitao šta smo znali iz njegove knjige, svašta smo u glavu natrpali, vidite, vi znate njemački, ovi znaju engleski, ovaj zna na kompjuterima, ovaj zna sve igrače, glumce, puna nam glava vlahaluka, pa ima lišta Božijeg u nama, onoga Allahovog govora. I tako, pa eto već da danas bar jedan ajet naučimo i jedan hadis. I ovako, šta još Allah pošalje uz ovo naše druženje? Zanimljivo je da me malo kod išta pita, ja bi volio kad me neko nešto ovako na kraju pitao, da ne bi ja dugo pričao, znao bi šta vas interesuje i kroz to pitanje bi nešto još kazali što nismo ni mislili da kažemo. Lakše je nekad pričati spontano nego skontano. Mi puno kontamo u životu, a bude dosta toga spontano. I to je ono dokaz da s nama neko upravlja, da ima Allah Đelešanu koji upravlja našim životima, mi se koji čuvamo. Ali se vam kaže, la yugni hazarum min kadarin. Kaže, čuvanje ne pomaže sudbini. Jeste čuli za ovaj hadis? Niste. Ti se moraš čuvati, ali ne pomaže ti to sudbini. Ti si dužan da se čuvaš, ali ne spriječiti ono što je suđeno. Omer, kad je ubijen, jednom je nikak u glavu išlo 40 dana, ali nije poludio. Kako su mogli Omera, halifu, ubiti, a on evlija, on halifa, on dženetlija. Kako mu nije Allah rekao, ubit ćete taj, čuvaj se. Pa ga je nakon 40 dana usnio da može se sa hireta javi kako i kad je uspio ubiti onaj Ebu Lulu. Pa mi je Omer rekao sa hireta, kaže, kad nešto Allah odredi, mi to ne znamo, onda se mora desiti onaj božanski kader. Hazreti Alija je znao da će biti ubijen. Prije na dva dana njegova ubisa, onaj kokoši pošla kako tate onaj. A ona porodica njegova pošla šuškat, ona da ušutkao i kokoš, kaže, ne dirajte kokoši. One najavljuju moju smrt. I dva dana ništa nije htio da jedi, kaj volim da što lakše odim Allahu susret. I kao postaći da što manje jedi. Znači, moraš ti se čuvat, ali ne mereš sačuvat ono što je Allah odredio. Ne mereš nikako.
I onda ovako se prepustiš Allahom, budiš u toj konekciji sa Bogom. Vrlo je važno da ti uradiš što je do tebe. Ti kad voziš 120, 130, neko te udari, ali ako si prešao 130, bit će ono što će biti, ali nek nisi ti kriv. Jesi sad razumio ovo? Znači, važno je u našem životu da nisi ti kriv, a to što će biti nek bude, nek nije do tebe. Uradi ti što je do tebe, a ono dalje prepusti Bogu. Ti uzori, potori, pozubi dobro. Hoće li biti kiše, hoće li biti suša, šta tebe briga? Ti kad bi crkuo se kiraju se nisi pomoć ništa. Ali ako nisi uzoru, nisi pozubio, onda je problem. I vi žene, vi uradite ono što je do vas, što vas je Bog stvorio. Vaša uloga koja je, trebate razumjeti što vas je Bog stvorio, a šta je moja uloga. Ko je naprijed, ko je nazad, ko je gore, dole, više se u nas, ne zna sad ko je gore, ko je dole, sve se izmiješava. To je problem. A u islamu je sve poredano, sve se znade ko šta radi. Ali žena u nas, u modernom svijetu, izgubila svoju ulogu. Ona ne zna što je stvorena. Ne zna šta je njezina funkcija. Vrlo je važno zna svoju funkciju, jer će nas Allah pitati za tu funkciju. Svakom je ono koliko ti Allah dao, zato će te pitati. I zbog čega te stvorio? Ja sam hođa. Klasični hođa. Pitaraš, nakon ono. Ono što kažu obični. Mene će Allah pita šta sam ja radio u svom džematu. Vaš efendija ovdje, Senad efendija, će biti pitan šta je on ovdje radio. A moj muftija će biti pitan od Zenice do Tešnja. Neće ja biti to pitan, on je njegov odgovorno šira. A glavni imam će biti pitan za sve nas imame Zenici. A rejs će biti pitan za svu državu. Jer se sad razumije šta je funkcija, šta je odgovornost. E ovdje je malo problem kada govorimo o ženama. Žene su izgubile osjećaj što je Bog stvorio. One su njive, one su da rađaju. A ljudi su ti oni koji oru. Prema tome, ne mere sad, sve se izvratilo, sve više djeće, da ide žena u rudnik, da vozi kamion, pa mora ona to raditi, ali nije to njezina funkcija. Nije to funkcija žena, ona više da sprema. Meni kad jedan došao, to bi trebao večeras pričati, znaš, onaj, ja jedem, u mene žena ima 4 razreda, ja rekao da ima 4 doktorata, u preporodu sam to napisao kad na jedan termisu. 4 razreda, ali da sam rekao 4 doktorata. I mi imamo, alhamdulillah, da i ona radi, ko zna, možda bi bio željan maslanice se najstu u kući, jer nema se kad spremat, hajmo u restoran, tako dalje. A jedan došao doktor mašinista, magistar građevine, to je mozak. Kad je se najao kod mene, fino, ko mene žena voli spremat, on je uzdao, čovjek ovako, je on doktor, to ima para koliko hoće, ovako uzdano, kad je moj Havse, meni hoće ovako moja žena spremat. Čovjek nema sreće, jer i ona je doktorica, žena je doktorica. I znate šta je rekao na kraju? Ja imam platu, ja mogu 10 žena držati. I žena ima platu. Ali kaže, u kući 28. nemamo dinara, kaže, u kući. Sve potroši. Ja kažem jednoj ženi, svojoj ženi prije 5-6 godina, žena, i ti ćeš jedno jutro biti sad gospođa. Oda ja u čašiju kupi doručak. One pice i ćevape. Znate koliko mi doručak koštao? Ima nas 6. Sad nas malo manje, jedna se keva udala. 40 maraka me koštao doručak. Ja onda skonto 30 jutara samo doručka da sam kupovao 1200 maraka. Treba mi, moja plata je 700-800 maraka. Ne bi mi mogla biti plata sam za doručak kad bi mi žena bila gospođa. Jeste razumjeli? Ona je gospođa. U islamu je žena hanuma, tvrđava. Nije niko bolje zaštitio ženu nego islam. Žena kad rodi dijete ne mora ga ni dojiti. Čovjek je dužan da nađe dojilju. Još drugu da nađe. Znači, ako ona neće. I da završim, idemo dalje, nešto mi zamjeriti, zbog istine. Sad sam sinoć pričao, ovo je, vidim, mlađe ste žene, pa vi ćete to razumjeti, onaj to bez tako. Islam je realnost, kao neko, ćeš o tome pričati, pa eto, i to je islam. Pejgamber nas uči svemu i kako ćeš, gdje ćeš pljunut. I kad ženi prilaziš, ko, šta radi? Sve u islamu regulisano. Ali jedna je žena radila ono da ne bude do nje. Znači, kad ti uradiš ono što je do tebe, ne može se sekirati. Nek bude i dalje, šta će biti? I ona bi pred spavanje se raspremi i nešto na čivilku obisi. To je čovjek vidio šta je nešto obisila na čivilku. Kaže, što su to ženom radila? Kaže, nije do mene. To je to. Bujrum, znači, evo, nek nije do mene, ja hoću da se malo družimo, da ja prenesem, kao što je poslanik rekao na oprosnom hađu, ja rabi, jesam li dostavio? Svi su ashabi rekli, jesi ja Resulala, dostavio si. E, jesam li ja dostavio? Da li ja dovoljno, da li mi u kontaktu sa ovdje, sa ovim finim Austrijancima, ovako civilizovanim, da li im dostavljate ono što možete kazati? Možda bi mogli više. Da li promovišete Allaha i njegovog poslanika, kao što sebe promovišemo kad se dobro nagizdamo, pa da rekamo, vidi kako ja fino se nosim. Da kažete, ovako nas je poslanik naučio, ovo je vjera islam, nije terorizam, ovo je vjera ljepote i ljubavi, suživota. Ovo je vjera pravde. Da kažete da kako su ovi primili islam u Homsu, kad su muslimani osvojili Homs, a ne mogu ga čuvati od Rimljana. I kako ga nisu mogli čuvati,
bili su uzeli onaj porez od njih. Onda je halifa naredio, kaže, vraćaj porez to od ljudi. Pa kad su oni primili ponovo pare nazad, kaže, što vraćate pare? Ne meramo vas, kaže, čuvat, moramo vratiti. Kaže, ne trebate vraćati, i mi smo muslimani. Ali su vidjeli da je islam život, islam nije fantazija, nije 10 zapovjedi. Islam je realnost. I mi svojim ponašanjem, ne tehnikom, mi nemamo mi tehnike, nemamo svoje avione, auta. Mi jedino što možemo raditi, pridobiti ljudska srca, kao što je poslanik radio, je svojim ponašanjem, finim ponašanjem. I kad jedeš sa 3 prsta, reci, ovo je poslanik ovako jeo. Pa ti ćeš reći, pa nije to kulturno. Jes kulturno. Imao je poslanik kašika. Ali ovo je, sad medicina će dokazat da 3 prsta kad ližeš, i oliži prst, kada je, gdje ćeš prst, ono tega ni viljuškam nožem, gdje su kulturan, kada gdje ćeš nož uze, u koju ruku, u koju viljušku. Pa kako ona pitu pravila, nije ona viljuškama pravila je bacala, i ona je rukama radila. I ono tisto, kada je kuhala. I ko on ti sad trebaš biti kulturan, neće nikako. U St. Louisu došli oni gospodje pa nabadaju na salatu, kada zalije, da bolje jedu, mogu sam gladan, rekao, treba meni sal, ona, ništa zalivat. Ja sam sad 3 prsta jeo. Ali reci, nije ovo, reci, ovako je poslanik jeo. Ovo je dokazano sada, bolje želdac radi, da je slađe, pošto foli prstom lizat onaj sud. Uliži ga, baš onođe, joj, vidi seljačini, ma nije to, to. Ovo je civilizacija, no što je poslanik radio, nema mahani. Nema greške u njegovom životu. I zato budemo ponosni što smo osmani, imamo najvećeg učitelja svih vremena, Muhammeda alejhi selam. I oni njegovi ashabi su bili najbolja generacija, jer su pohađali školu, univerzitet poslaniku. Nama treba taj univerzitet kroz život, a vi učite ovdje što učite. Završite fakultete bilo koji, radite što god hoćete, ali držite se poslanikovog univerziteta kroz život. E tako se sahabe osvojili mnogo dunjalka jer su slušali najvećeg učitelja svih vremena. I s ponosom su to govorili. I mi danas možemo s ponosom kazati, ako je poslanik pio vodu sjedeći, ako je mokrio sjedeći, što muškarci imaju prostatu? Mokre stojeći, što se upršu, nisu čisti. Većina nas klanja, nismo ju ništa klanja, oni što rekla, njima sve jedno, oni su uvijek nečisti. Ali i ovi klanjači, upršćeš se, ne isprazni se mokrećni mjehura kad ti čučniš. Kad sam ja vidio kod jednog šeha u Sarajevu, rahmetullah alej, a to je legenda Sarajeva. Voliš nam šolja, sam 20 centi dozdu. Rekao, što će ti toliš na šolja, kada ja vršim nužu kako ja hoću nekom kafirin napravi. I sad znam si kako se tu razvratiš kad sjediš na tu šolju nisko. To nema da se pravo razvratiš. Ovo govorim zbog toga što je islam ljepota, lakoća, ali mi smo sebi islam nekako predstavili da je to teško. I žena kaže, kako ću ja biti, evo primjer sa žene koje nosi ljeti vruće, kaže, vruće joj. Bo ja bih volio da sam žensko nekada, samo radi ušiju što sam lolahota na uši, pa da stavim mahramu da manje, razbolim. Odjeća štiti i od ovih sunčevih zraka i od nahladi. I ne može ona kazati, onaj ko jedna kad je ušla ona ozavijena, pa ona gospođa neka razgolićena, ona ona, njoj teško isprednje što ona zavijena, znaš, kako to ona biva izdrži. Ko bejagi, nije to to, nego žensko voli onako da bude razgolićeno, a nije u pitanju da je mahrama štiti i haljinka štiti, ona je zaštita ženi. Tako da nije teško biti muslimanka, teško biti griješnica. Pa budite ponosni i zadovoljni što nas je Allah odabra, svi su mi muslimani, svi se rađamo u islamu, samo neko kasnije ode kud ne treba, pa ga pokrste i ne znam ja šta od njega urade. Evo jednog hadisa da naučimo, ono, jedan hadis kad uđete kući da kažete, evo danas smo naučili jedan hadis. Ovo što sam dolje napomenuo, to ćemo na kraju kad budemo govorili o ovom projektu, a kratko ćemo hadis. Mi idemo dalje, mi smo u tranzitu, a svi smo u prolazu. Kada onaj došao šejhu jedan zapadnjak dolje u Bosnu, kaže, vidi gole podnice, nema ništa čovjek u kući, kaže, di su ti stvari? A pitao njega šejh, kamo tvoje stvari? Kaže, ja sam putnik, prolaznik. Kaže, ja sam putnik, svi putujemo. Znaš, da ne bude, evo sad mi kad negdje krenemo, ponesemo samo što nam treba za puta. A mi putujemo, trebamo znati kud putujemo. Odakle smo mi, znate li odakle smo? Kad me neko pita, gdje si, rekao, ne znam, ja di sam više, ne znam, evo ja zaboravio Velića, kad je jedan tražio šejha Bistamija pred vratima, kaže, tražim šejha Bistamija, kaže, i ja ga 30 godina tražim, ne znam, ja di je. Odakle smo došli na ovaj svijet, znate? Iz onog ezela, kako ga nazivaju, kad je Allah sve duše stvorio. Znači, oni što se još nisu rodili, negdje su, Allah zna gdje su. Kad bi ti sad pitao, gdje je onaj što se još nije rodio? Pa Allah zna gdje. Ne mere ga niko spriječi da ne dođe.
Zato ima dosta nenada. Ono, kon se čuva, a ono, bude, opet se onaj žena porodi. Jedan se tako čuvao i došao pengamer, kar ja, žena se porodila, kar ja sam sam isto rekao. A poslanik mu rekao, čuvaj se, ali neš sačuvati ono što Allah odredio. I kad neko, šta je ono kod djecu pravio? Bilo ako ima dosta djece. Pa šta je, ko je pravio? I evo vidite danas čuda Božijeg. Ko ima više djece, fukari ili bogati? Ko ima više djece? Ova sirotnja ima djece dosta, pa oni više lokolčinski jedu, ovi ne mogu imati masnoću, šećer, bolest, ne smiju, on bi volio pivu, popne dunjalko, ne smije, doktor mu zabranio. Jer žive u stresu, žive u letu. Odošli smo iz Ezela, sve Allah duše stvorio i pitao, jesam vaš gospodar, sve su priznale. Znači, najvećeg nevjernika danas na dunjalku je duša njegova priznala Allaha. Kad je upitao, lestu bi rabikum, jesam li vaš gospodar, kalu bela šahidna, jesam. I zato se svako dijete rađa čisto u islamu, što smo već priznali Boga. Znači, evo, imamo porijeklo. Došli smo iz svijeta Ezela ovdje na dunjaluk da, šta da uradimo? Da posvjedočimo ono što smo već uradili. Da to ne sakrijemo. I zato kjafir nije onaj koji ne vjeri, već onaj koji skriva tu istinu. Jer je već priznuo. Najveći kjafir priznuo je i kefer znači sakriti kao oblak. Oblak je kjafir sunca. Jer je prikrio sunca. Ne da nema sunca. Ima sunce, samo ga oblak prikriju. Tako kjafir u sebi prikriva istinu. Što se ne bori protiv budista? Konfučuista, ne znam ja, tamo ni ja. Što se bori protiv islama? Što je strah islama? Zato što je islam istina. Upamtite ovo dobro. U njemu je ta istina. On je u sebi nosi. On ne mora o sebe pobjeći. Njega je strah sebe. I zato se bori protiv drugih. A da malo bolje spozna sebe, skinuo bi taj oblak, laži sa sebe, pa bi bio musliman. I kad neko prima islam, on stvari nikud se ne vraća. On sam skida sa sebe ono nevjerovanje. Jeste sad razumjeli ovo, gdje smo bili i što ćemo ovdje? Što nas je Bog stvorio? Da ga znaš kad ti nešto imaš, mnogo. Hoćeš da ljudi saznaju koliko imaš. Allah je toliko moćan i stvorio nas je da bi ga spoznali. Nama je dao pamet. Hajvani ga ne znaju spoznati. Hajvani idu ko hajvani, po Božijem vodstvu. Ali hoće Allah da mi njega razumijemo, jer nam je dao pamet od svog ruha u nama odahnu. Nema veće tehnike od naše pameti. Ja se nekad hoću frcit od misli kako sam ja čudan. Pogledajte koliko u nama svega toga ima, ti slika. Vidiš ovu kameru, to je ono ništa, ovo je kanta. Ovo je krntija za našu pamet, kako ti snimaš, nisi ni u što uštekan. Ni u kakvu struju, dok pogledaš, odmah uslikaš. I sad vidiš ti zgodnu ženu, kada obori pogled, a što si ti oborio kad si već u sliku. Nema delete, nema šarafa da ga izbrišiš. Nema tipke, na tebe rekne, delete, nema više. Ona je uslikana, još kad nju šetano ljepša, pa tu oni još više do čarava. Ti žmiriš, a i dalje vidiš. To je čudo Božije, koja kamera, ova ništa. Kako smo mi kamera? I opet neće da kažu, pa kao ja sam sebe oblikovao. Kako si ti sebe oblikovao? Vidiš li kako si savršen? Kako te Bog... E to Allah je nama dao da ga spoznamo, da znamo za njega. Hoće Allah da se doziva, hoće da mu budemo pokorni jer je on nas iz ljubavi stvorio. Allah nas voli, a kad voliš, hoćeš da budeš voljen. Allah nas voli i hoće da mi njega volimo. Ti kad čovjeka žensko ili muško, kad ženu voli, dobro kad voli, onda je ljubomoran. Jer hoće da sazna da li ona njega voli. E tako i Allah hoće da ga spoznamo. I ovdje smo, ne da samo se hranimo. Kaže Allah u Kur'anu, veka imin dabete la tahmilu rizka, koliko ima hajvana koje Allah hrani, a ne vi. Idu li hajvani u školu? Pa vidi kako žive hajvani. Nema ni socijalno, ni zdravstveno, ni penziju, ništa nemaju. A žive hajvani. Pa i mi živimo taj hajvanski život ovo, da imamo use, nase i ono treće. Znači, živimo, evo, koji hajvani? Pa što smo onda razli kod hajvana? Evo, po ovome, po ovoj pameti. E to nas razlikuje od hajvana. A onaj ko nije ovo iskoristio, ko nije se svezao sa Allahom, on je kele enam, kao stoka gbelhum edal i gori. E to su oni koji neće da priznaju to. Zato je preveo naš jedan doktor doli, čudan doktor, Allahu samed. Šta znači Allahu samed? Kako smo mu rekli? Da je Allah utočište svemu. On je rekao Allah je tuk. I ko je sa Allahom, on je u toku. Ko nije s Bogom, on je van toka ili stoka. Zato znači da budemo u toku. Kad neko priča nešto, kaže on, debeš ti, ti znaš ga, nisi ti u toku. Kogod nije sa Bogom, on nije u toku. On je uvijek izgubljen slučaj, prostor i vremenu. Evo, mi smo tu u ovoj džami koji dolazite, probrani, hoćete bakom, Allah nas je izabrao, dao nam je vjeru, ništa nam nije teško, on je ostavio, da bi ga ovdje na ovom svijetu samo spoznali. Koga ovdje ne spozna, spoznat će ga u džehennemu, ali neće izaći nikad iz njega. I tamo će Allaha dozivati. Zapamtite, kjafiri će Boga dozivati u džehennemu. Ali nema izlaza. Hoće Bog da se doziva.
I nama neka iskušenja neka daje sam da bi ga dozvali. Jer mi kad nam pare dobro idu, niko ne viće, a mašal, alhamdulillah što Allah daje neko. Mi odmah govorimo kako smo mi sposobni, kako smo stručni, pa fakultet završili, pa se uvezali s ljudima, kare, vidite li kako sam se ja snašao. Ne kaže, vidi kako je Allah dao. Nego sam kad nas nešto trefi, loše, bolesti, nešto, mi ćemo, Bože, šta je ovo? Što nam ovo ne ide? Pa eto, Allah ti neka daje i to loše, ne bi ga sam dozivali. Jer nećeš ga u rahatluku dozivati. I ne znači kad sve dobro ide da te Bog voli. Čak ima ajet koji kaže, se zbila mene toga neka strah, ali tješim se što sam bolestan, što pijem svaki dan 10 tableta. Kaže, velau fatahna alehim, hata i da ferihu, kako ide, velau fatahna alehim, vabe kuli šeji. Felema nesu, sad sam se sjetio, da vidim koliko sam brzo u hipsu. Felema nesu ma dhukiru bihi fatahna alehim abvabe kulli shay. Kada oni Boga zaboravi, Allah im otvori vrata, sva vrata dunjalka. Evo ti sve dunjalkačko. I kad ti krene dobro dunjalka, a ti ne klanjaš, to je znak da te Bog nikako ne voli, da te skroz Bog zapostavio, da si skroz zalutao. Idu pare, ide sve, ti zdrav, a nisi pokoran, to je da Bog sačuva. Eto, sad ste razumili što smo na dunjalku. Da idemo dalje i da ne zaboravimo lahi, da to što smo priznali, samo ovdje potvrdimo. To je potvrda. I kud idemo dalje? Kad mi rekao, kud šta? Idemo dalje. Idemo u mezar. Pa sudnji dan, pa prolazak kroz džehennem i konačno džennet. Ko je sebi zacrtao cilj, da je moj cilj džennet, on zna kud ide. I ovo sve drugo je sredstvo. Isto ti imaš cilj da oženiš se. Ti sve radiš na tome da skupiš, da kuću napraviš, auto kupiš, jer sad svoje neće ženiti, imaju mati i oca, nemaju posebno stana, kaže čeka dok mati umre, pa da se on oženi, jer nema uslova. Jer mu je cilj to i on radi na tom cilju. A onaj koji ima cilj dženet, onda mu je ovo klanjanje, ovaj posao ovdje u Austriji, bilo gdje, samo da dođe do cilja, do dženeta. Ali ako nemaš cilja, meni se svidilo ovdje u Ahenu, u Njemačkoj, Turci pravi centar, nešto velelepno, impozantno. Monara će biti nešto, najveća monara u Njemačkoj. Ali Turci su carevi. I ne mogu upraviti, ne daj im jedna zgrada, ima tu njeno švaba koji ne daju dozvolu da budu blizu. Ali Turci su zacrtali sebi cilj i za 20 godina će trpiti. Pa znate šta su radili Turci? Ali imaju cilj. Kupovali su jednu po jednu zgradu, onaj stan iz te zgrade. I sad su svu zgradu kupili. Sad njihova više nije švabija, švaba. Ali imaju cilj. Ali kad ti nema sira, kad ne znaš kud ideš, moraš ići kud god hoćeš. Mi muslimani imamo 6 stvari zajedničke, ovi se s Turcima ovdje, to su naša braća. Koliko, šta nam je zajedničko prvo? Šta imamo jedno, svi muslimani svijeta? Jednog Boga vjerujemo. Dalje, istog pejgambera slijedimo, Muhammed a.s. Treći, jedan nam je Kur'an, ne imamo 3 Kur'ana i Biblija koliko oni imaju. Mi imamo jedan samo Kur'an, to je treća stvar. Dalje, šta imamo još svi zajednički muslimani, Kinezi i Amerikanci, bilo koji. Šta još imamo? Boga, pejgambera, Kur'an, dalje, Kiblu. Ovo je orijentir naš, Kjaba. Svi se okrećemo prema jednom centru Kjabi. Imamo ezanisti. Malo Iranci nešto dodaju, ali manje više tamo šije. Znači imamo i ezan, ezan svi isto razumijemo. I konačno što sam na kraju vas, kako su vas pozdravio? Selam, nazovi Kinezu muslimanu, nazovi Indije, selam, svi ćete razumjeti. 6 stvari mi imamo i opet nećemo u suru. Jel da, opet, mi Bošnjaci nećemo zajedno, pa nećemo s Turcima, nećemo s Arapima, svak za sebe, a vidi šta nas veži i nećemo zajedno. Ovo su toliko jake stvari da bi poludio od straha, kad vidiš, opet nećemo zajedno. A šta nam fali? Kada on je Turčan, on je Albanac, pa šta ima veze? On je musliman. I neće nas Allah pitati koje si ti bio nacije, si ti bio Bošnjak, Albanac, Arap, nego koja ti je vjera, drugo. Ko ti je gospodar i ko ti je poslanik? Neko ti je bio hođa, on plan se hođe, prvo se čorva posla, više šta ti šeitan toliko nagovara, čitaš, ono hođa, ono hođa, ono hođa na žena. Ma ne štala pita za hođu, nego za pejgambera. Koga se slijedi, hođu ili pejgambera? On samo ono hođa, ono najbolje se ono muftija. To je šeitanluk. Ne da mu se da gledaš koga slijedi. Naš uzor je Muhammed a.s. On je bez mahani. Nema mahani, svi drugi imaju mahanu. Newton, fizičar. Sam pričao to u Sanskom mostu, jel da je? To je veliki mozak, kapacitet. On je imao svoju kancelariju i imao je 2 šćena. Znate, vidite ovdje na zapadu, više prostora ima za šćena nego za djecu. Kažu tako. Ja. Ali neka. Svak se prema sebi tražiš s kim će biti, jel da je? I društvo čovjek se nađe prema sebi. Kad vidiš nekoga s kim se druži, dovoljno ti je jasno. I sad jedno veliko šćena, jedno malo. Stalno šćena mora otvarati, zatvarati vrata. Ko šćena?
I on skontao da ne bi ja stalno vrata, zatvor otvori, idem ja probušit rupu, pa ne kroz rupu ulazi. I on izbuši veliku rupu, taj mozak, matematičar, fizičar, za veliko šćene. Krene, malu rupu buš, kažu mu ljudi, što će ti mala rupa? Pa kaže, za malo šćene, pa kada je kud veliko prođe, mora i malo, kada je dobro ste. On skontao te kad smo ljudi rekli, a zamislite njusnove zakone, pa to je mozak, kapacitet, ali ima mahanu. A ja, Aristotela žena papućom ganjala po pijaci. Da, Bog, sad ću. A Pejgamberu tolikih žena nijedna nije maha ni našla. Pejgamber nikad nikog nije ružio. Nikad nikom nije rekao, ne mere, neću. On je uzor svih uzori. Man se više hođi, bolam. Eto, prođite se hođi, ja te vam kažem sad. Slušajte Pejgambera. I ono što vam hođa kaže za Pejgambera. I ovo što vam ja sad kažem. Jer njega je Allah odgojio. Njemu je Allah učitelj preko Džibrila Meleka. A Pejgamber je naš učitelj. I eto. Ja imam opće, sinu sam rekao, kad ja dođem vadi zub, mene strah zub izvaditi. Kad bi Tamar Rejs pored mene došao sve zube vadi, mene bi opet bilo strah. Ja sebi vadi, mene, valja meni zub izvaditi, nek vadi Rejs ko šta god hoće. Jeste razumeli ovo? I na sudnjem danu će biti, bolno, tebi se sudi, posebno Rejzu. Ali on opet, ono, kaže, šta ono Rejs radi? Ne da mu se, to je, samo da bi sebe zaboravio. Šeitan hoće da ti sebe zaboraviš da bi o drugom mislio. Vi ovdje radite, nemate kako ono o drugom misliti. Jer pitali Hazret Alije gdje šeitan najviše boravi. Šta je rekao Alija? Gdje šeitan najviše? Hajde vidim ko bi mogao reći. Gdje mu je leglo? U čijim glavama? Ne radnika, nije, ne, besposlećara. U njihovim glavama je šeitan. Ne valja država, ne valja stranka, ne valja islamska zajednica. A do podne sidi i viće, ne mere se ovako. I spava. Tu je šeitan. Samo izmišlja kapća, ništa ne radi. I viće, nema vremena kad mu nekneš, hajmo, onaj, ili ubija vrijeme, hajde nešto da pomognemo čovjeku, kad biješ tamo, neću ja, da ja pomažem. A vas znam leži. E to je razlog što su muslimani za, u ovom poziciju koji se ovdje, nabrojat ćemo četiri razloga što su muslimani zaostali. Prvo, nismo u džematu. Koliko nas ovdje Bošnjaka i u Americi i ovdje, bilo gdje ima, u Zenici je 100.000 muslimana, a svega 5.000 članova, 5-6.000. Članova, ono nije, ne znaš gdje je. A ako nisi, ne gdje onda, kome mi pripadaš? Znači, džemat je prvi razlog što su muslimani nazadovali. Nemaju zajedništvo. Ovo je postrojavanje, ovo isto vojska se postrojava. Ako te nema u postrojavanju, džesi, sutra uzbuna, pokrit, kuće onaj što nije bio na postrojavanju, nema ga. I ovdje sad u Austriji umri čovjek i onda tražiš gdje, hoće da ga gasu li, kaže, čeka, nije bio član. Pa se onda ljuti što ga traži, dernet plati članarinu. Džes bio. Džemat je snaga. I koja je fajda džemata, da vam ispričam i ovu, kada je jedan šej prenosi hadis od poslanika. Evo, naučite taj sad hadis. Ljudi koji se budu ovako u džematu družili, evo ko mi sada, imate svoju halku druženja, ono gdje se češće sastajete i u ime Boga se druže. Kad dođe sudnji dan i presudi se i zaradi većina te halke, zaradi džene. Neki će, kaže, iz te halke u džene. Onda će oni reći, ja rabi, pa bilo je s nama još na dunjalku u našoj halki ljudi. Pa oni su džehennem, pa jarab izvadi iz džehennema. I Allah će se smilovat, izvadi će iz džehennema, će ući u džene šta to što su bili u društvu fini ljudi. Jer se sad razumije koja je fajda biti u dobrom društvu. Ma nek si ne znam kakva izvrata, sam budi s dobrim ljudima. Biće ti fajda i ovdje i na hiretu. E to je džemat. I on, te ljude, oni su najpočašćeniji na sudnjem danu. Svi će se narodi prozivati po svom poslaniku, ići njemu. Nuhov narod će se zvati, o Nuhov narode, saberte se tamo, postrojavanje Nuhov narode, o Lutov narode. A kako će se nas prozvati? O umete Muhammedu. Ima jedna grupa, neće se zvati ni po jednom pengamberu. Koja je to grupa? Njih Allah neće zvati ni o umete Muhammedu, ni o Lutov narode, ni Nuhov. Njih će dovoljiti posebno zvonit. Kako će zvonit? To najodabranjuju elitu ljudi. Ne muđahida, ne šehida. Imaju koji su jači od šehida, da znate da ima opcija koja je jača od šehida, od muđahida. I od pengambira. I pengambiri će im zavdjeti. Jer Allah će ovako zovnuti. O, ja evlijaullah. O, Allahovi prijatelji. Hoćete u moj hlad. I oni će biti toliko počašćeni da će im i šehidi i pengambiri zavdjeti. Jer su oni radi Allaha družili, radi njegove ljubavi. Eto, to je ljubav božanska. Toliko je Allah voli da će im reći, hoćete u moj hlad, vi, Allahovi prijatelji. Nema ni jednog pengambera. Moji direktni prijatelji, božanski prijatelji, bez posrednika. Eto, to je božanska ljubav. Sad zamislite koliko nas Bog voli. Zar nije fajda biti, kad je rekao jedan stari, hođe jednom pljani, barabi, volio u zinalki popit, sve. Kaže, slušaj, ako nikako ne valjaš, voli dobre ljude, bit će ti fajda. Budi s finim ljudima. Budi u džematu negdje, da znaš di si. Pa dovoljte u džemat. Kad umrijete da znate, reći, jarabi, mi smo bili u jednom džematu, koji se zove ta i ta džemat.
Tu smo se sastali, radi tebe se druže, nismo ovdje dolazi da kahu pijemo i ne znam šta da grišimo, nego da tebi na sežde padamo. Druga stvar što smo nazadovali jeste traćenje vremena. Mi ne iskorištavamo vrijeme, ovdje se na zapadu iskorištava, ali u arapskom svijetu, koliko švabe radi dnevno? Štopano, 8 sati. Japanci, znate koliko Japanci radi svaki dan? 10 sati. A muslimani štopano koliko radi, kad mu odbrojiš? 12 minuta. 12 minuta mu Arapi radi.